Сава и разумелее по današнju proslavu. Sveti Sava беше sin kraljevske krvi, veliki učitelj, prosvetitelj prvi. On je otvarao prve crkve škole i učio Srbe da se Bogu mole. Zato cijelo srpstvo danas slavi slavu, s ljubavlju kliče svetitelju Savu. Zato i ja kličem, iako sam mala, svetitelju Savu, slava ti i hvala. Carevaše nekad neznanje i beda, carevaše nekad dok ne beše njega, ali vreme rađe junake, junaki i učenjake, vreme rađe ljude prave, ljude poput Svetog Save. Vreme rađa hrabre borce, da od vere dižu dvorce, u dvorcima danas đaci slave i idu putem Svetog Save. Care vaše nekad neznanje i beda, care vaše nekad danas slika bleda, ko ne vidi neka pogleda ovu zlatnu decu, đake prvog reda. Sveti Sava, evo nama Božijeg dara u svetlosti januara. U školici i u školi Sveti Sava decu voli. I za njih se Bogu moli da nam zdravlje radost budi, da budemo dobri ljudi. Ne daj nikom da zaluta i da skrene s tvoga puta. Ispuni nam takvu želju naš najveći učitelj. Evo stiže školska slava, nek je srećan Sveti Sava. Nek nam srećne dane broj, čestita vam, dragi moji. Na Svetog Savu, gde god živi srpsko dete, venac slave danas plet. Gde se srpski piše zbori, tamo sveća danas gori. Gde su srpske crkve škole, danas srpčad Boga mole, da im pruži ruku svetu, da dostignu željnu metu. Slave deca školsku slavu carskog sina Svetog Savu, lica su im puna milja, jer i sveta zblagosilja. Državi je temelj dao, prosvetu je procvetao, ostvario želju davnu srpsku crkvu pravoslavnu. Car se sveta od začeća održao prosto leća i stvorila našem radu moć, prosvetu i slobodu. Srpska deco, sa svih strana proslavite velikana, danas kao Srbi pravi uskliknite Svetom Savu. Bio je dete od glave do pete, zvao se kratko, nema ni cesto. Hteo je da uči da znanje svije, a škole je bila ni jedne nije. Zato je ustao u ranu zoru i pobegao na Svetu goru. Tu je u osami manastira učio staze ljubavi mira. Postao je srpska učena glava, svetitelj srpski Sveti Sava. Srpska slava, Sveti Sava, danas širom belog sveta, svugde gde se srpski zbori, uzdiknimo Svetog Savu. Pobožna se pesma ori, danas svaka srpska kuća, uz molitve Bogu svete, Svetom Savi sveću pali i zelene vence plete. Danas Srbi svi i svuda slave jednu istu slavu, proslavljaju svetitelja svoga srpskog Svetog Savu. Svetom Savi, Sveti Savo, naša slava, ti si uvek naša nada, pa i onda kad najviše tvoja srpska crkva strada. Vera naša, crkva naša, ostala je uvek ista. Ona uči ljude dobru, verno služi Boga Hrista. I Srbi su tvoji isti, tebe slave, tebe vole. I Gospoda svoga služe i njemu se uvek mole. Pošao je Sveti Sava po svetu da uči narod. Pred jednom novom kućom video je ljude kako vraćama nešto unose. On ih zapita. Šta to radite, braća? Eto, sagradili smo kuću, pa ali se u njoj ništa ne vidi. Svetlo
izgradili smo kuću, ali se u njoj ne vidi. Tri dana unosimo svetlost vrećama, ali ništa ne pomaže, unutra mrak pa mrak. Jao i ljudi Boži. Kako oni nisu znali kako to treba uraditi? Svetac je probio zidove i namestio prozore. Zahvalili ljudi Svetom Savi što ih je tako naučio, a posle su uvek zidali kuće s prozorima i kroz njih dobijali svetlost. Mlada, gde si do sad bila? Kuda misliš sada? U igri u polju, provela sam leto, pa veselo sada u školu me eto. Ah, kako je lepo kad bi mogao znati, ravnim poljem ići, šareno cveće brati. Moj najlepši venac što sam poljem brala, učitelju svome baš jutro sam dala. Tim najlepšim cvećem kao darom slave, da ikonu kiti svetitelja Save. Pošao Sveti Sava po svetu da uči narod. Pred njenom novom kućom video je ljude kako vrećama nešto unose. On ih zapita. O, šta to radite, braćo? Evo, sagradili smo kuću, ali unutra se ništa ne vidi. O, Bože moj! Kako oni nisu znali kako to treba uraditi? Svetac je probio zidove i namestio prozore. Zahvalili su ljudi Svetom Savi što ih je tako naučio. A posle su uvek zidali kuće s prozorima i kroz njih dobijali svetlost. Zavet, zavet, na dan ovaj Svetog Save, kad ga Srbi suda slave, da Gospodu zavet damo, da mu tvrdo obećamo, ići ćemo putem slave, starim putem Svetog Save, živat ćemo mi u slazi, o Gospode ti pomozi. Sveti Sava, da se Božija ljubav sveta prečista ko nebo plavo, nastani u našem srcu, pomozi nam Sveti Sava. Delo Svetog Save nije hteo presto na očevom dvoru. Hteo je da živi kao monah smirni. Pošao je krišom on na svetu goru. Za njime su pošli pratioci verni. I monaško zvanje Rastko primi tada. Novo ime Sava čulo se za njega i do Carigrada, sledbenici mnogi za njega su znali. Stigao je mnoga mesta da poseti, širio zemljom i mudrost i znanje. Gradio je Hilandar, taj manastir svet, zadužbinu oca Stefana Nemanje. Po svojoj je smrti proglašen za svet. Kao školska slava, njegov dan se slavi. Širom naše zemlje pevaju deca najmiliju pesmu himnu Svetom Savi. Nastavimo delo našeg učitelja. Pođimo u crkvu ka Isusu Hristu. I njegova bila najveća želja da čuvamo veru iskrenu i čustvu.
Bratislav mu prvo ime. Od Milja ga Račko zvali, ponosili svi se njime. Srpski župan otac beše, majka mu se zvala Ana, još dva brata imao je, i Stefana i Vukana. Da li mu je bila draža carevina, moć i slava, ili je nešto drugo hteo, prepodobni otac Sava? Srce ga je Bogu zvalo, napustio rodnu kuću, otišao ka istoku da mir nađe u beskuću. I na grčkoj zemlji svetoj celi život Bogu je dao. Prvi srpski manastir je na toj zemlji podigao. Na dalekoj svetoj gori, u tišini Hilandara, danonoćno sveti Sava sa anđelima razgovara. Sveti Sava, ko udara tako pozno u dubini noćnog mira, na kapiji zatvorenoj svetogorskog manastira? Već je prošlo tavno veče i nema se ponoć hvata. Sjedi, oci kaluđeri, otvorte mi teška vrata. Svetlosti mi duša hoće, a odmora slabe noge. Klonulo je moje tijelo, umorne su moje noge, ali je krepka volja moja što me noće s vama vodi, da posvetim život rodu, otadžbini i slobodi. Prezreo sam carske dvore, carsku krunu i porfiru, i sad evo svetlo stražim u skromnome manastiru. Otvorte mi časni oci manastirska teška vrata i primite carskog sina ko najmlađega svoga brata. Vjekovi su prohujali od čudesne one noći, vjekovi su prohujali i mnogi će još te proći, al to dete još te živi jer njegova živi slava, jer to dete beše Rastko sin Nemanjin sveti Sava. Život svetog Save, Vaska Pope. Gladan i žedan svetosti napustio je zemlju, i svoje, i sebe. Stupio u službu krilate gospode. Čuvao im zlatorune oblake i timario gromove i munje, sapete u knjižurinama. Potrošio je sve svoje godine, zaradio zmijoglavi štap. Uzjehao je štap, vratio se na zemlju i tu našao i svoje, i sebe. Živi bez godina, bez smrti, okružen svojim vukovima. Sveti Sava Vaska Pope. Oko njegove glave lete pčele i grade mu živi zlatokrug. Uriđaj mu bradi, zasuto je lipavim cvetom, gromovi s munjama igraju žmurke. O vratu mu verige vise i trzaju se u gvozdenom snu. Na ramenu petao mu plamti, u ruci štap premudri peva, pesmu ukrštenih puteva. Levo od njega teče vreme, desno od njega teče vreme. On korača po suvom u pratnji svojih vukova. Danas širom belog sveta, svugde gde se srpski zbor, uskliknimo svetom Savi, pobožna se pesma kor. Danas svaka srpska kuća uz molitve Bogu svete, svetom Savi svijeću pali i zelene vence plete. Danas Srbi svi svuda slave jednu istu slavu, proslavljaju svetitelja svoga srpskog svetog Savu. Želja svetog Save, 20. ovog veka, Sveti Sava na nas čeka. Sa visine on nas gleda, gde brat bratu mira ne da, pa se moli višnjem Bogu da nam dade ljubav slogu. On poziva braću milu da čuvaju srpsko slavlje i da drže pravoslavlje. Da se srpski jezik širi, da se brat sa bratom miri, da se slavi srpska slava, to nam želi Sveti Sava.